Na otoku Korčuli u mjestu Lombarda, vinogradi i vinarija Lucije Cebalo pričaju priču o ženi koja je spojila dugu tradiciju vinogradarstva i vinarstva s modernim pristupom poljoprivredi. Naša obitelj ima dugu, veliku tradiciju u poljoprivredi, vinogradarstvu, vinarstvu prije svega. U biti od 1755. Profesionalno smo se time krenuli baviti 2005. godine kad je moj pokojni djeda Bartul Cebalo otvorio OPG. Na gospodarstvu Cebalo ništa ne bi funkcioniralo bez obitelji. Svaki član ima svoju ulogu, a zajedništvo je ono što ovaj posao čini posebnim. Ja konobarim i primam goste, pravim rezervacije i uzimam narudžbe. Ja se volim primat kuhinje, puštat mu kreativu na te plate, slagat to, ujutro biti malo u vrtu, kupiti povrće za plate. Mi smo kao jedna mala lokomotiva, to kad krene, ako jedan kotač ispadne, pada sve. Lucija je odrasla među trsovima i od malih poslova polako je stasala u mladu ženu koja zna svaki kutak vinograda i podruma. Ljubav prema zemlji i vinovoj lozi rasla je s njom. To je meni prirodno. Ja sam se odgojila od malena, od malih dana u poljoprivredi, u vinogradu. Kako je rastao, hajde recimo posao, dobivali su se malo ozbiljniji zadaci. Rasla je moja ljubav prema poljoprivredi i svemu ostalome što ide s tim. Pa je bilo jako prirodno i znala sam, nekako možemo reći da sam znala sam da se s time želim baviti. Vinarija Cebalo njeguje stare sorte, poput Grka, Pošipa i Plavca malog. Na otoku, što se tiče vinograda, jako je specifično što smo mi tvornica pod otvorenim nebom, kao što rečemo. Kod nas ima svega, i kamen, i sunce, i bura, i vjetar, i sol, ali u biti to što nam sve nekako otežava način rada, to stvara tu specifičnost našem vinu. Njihovo zaštitno vino Grk spaja ljude iz cijelog svijeta, a priča o Korčuli nastavlja se kroz svaki gutljaj i sjećanja koja nose dalje. Ma evo, ja kad dođem ovdje uvijek kupim bocu Grka za kući, svoju ličnu kolekciju, zato što prvo je ograničen prostor gdje raste, ukus je predivan, aroma također i činjenica da to raste na slanom tlu i koje se može osjetiti ukusu i miris i sve je predivno. Put do konkurentnog proizvoda nije lak. U tome pomažu mjere programa ruralnog razvoja, koje Luciji omogućuju modernizaciju i daljnji rast. Pomoću te mjere mi smo prijavili i ostvarili, dobili smo jako modern sustav za rashlađivanje tankova, fermentacijske tankove, jaku pumpu koja nije samo za sok, već za mošt. I samim time ne samo da smo sami sebi olakšali, naravno, ljudski faktor i poboljšali, nego smo nekako i povećali konkurentnost naših vina na tržištu. For our rosé, it is again another grape sorte that we use and it is again another name. Kao žena u poljoprivredi, Lucija se često suočavala s predrasudama, ali svojim radom pokazuje da tradicija i budućnost mogu živjeti i kroz žensko liderstvo. Poljoprivreda je nekako grana koja je rezervirana za mušku ulogu, ali stvarno sam ponosna i vidim da se to mijenja. Mijenja se i možda sam temu malo pomogla i ja i druge kolegice, naravno, koje su bile prije mene, jer može se, stvarno se može. Njezinu predanost prepoznaje i lokalna zajednica. Za Lombardu primjer Lucije Cebalo znači očuvanje otoka i njegovo moderno lice. Pa evo, ja sam se iznenadila kad ste me zvali za Lucu. Pozitivno, jer sjećam se još ko mala kad je njezina baba Luca bila glavna oko kuće, jedna isto snažna žena i drago mi je da je Luca onda preuzela od babe posao. Smatram da je to jako pozitivno i čitava obitelj je zapravo angažirana u OPG-u. To je zapravo jedan predivan način da si stvorite mogućnost da ostanete raditi na otoku i da živite od svoga rada. Činjenica da Lucija kao žena koja je na otoku i ima svoj OPG i proizvodnju je meni fascinantna. Jako sam ponosna na nju i mislim da male vinarije i generalno mala preduzeća treba da se podržavaju i da tu leži autentičnost ovih mjesta i da je to negdje i u budućnosti. Lucija Cebalo pokazuje da žene na otoku mogu biti čuvarice tradicije, liderice poljoprivrede i inspiracija drugima. A Luca, obzirom da je mlađa generacija, vidim da dobro koristi i društvene mreže, pa onda spaja kvalitetu proizvoda sa dobrom promocijom i evo, ja sam ponosna na nju. Poruka mladim ženama koje se žele vratiti na otok, baviti poljoprivredom,
Da, nemojte se bojati, vratite se, bavite se poljoprivredom. Je da je teško, ali je jako ispunjavajuće i žena drugačije funkcionira nego muškarac, hvata više kuteva, više frontova, unosi nove ideje, neke novitete i može se. U Lucijinoj priči spajaju se zemlja, vino i obitelj, a budućnost ima okus Grka.